Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Tragedija u Dragočaju, ubio ženu i sina pa sebe. Doboj, bavi monstrom u 6 godina robije. Uhapšeni pripadnici HVO-a za zločin nad Srbima u Orašju. Radončić, srpski svat u Sarajevu, ubijen po nalogu SDA. Islamski ratnici BiH osuđeni na 11 godina zbog ratovanja u Siriji. Domaći stočari traže zaštitu zbog nomađenja. Stefanović, Zolja kod Vučićeve kuće stigla iz Doboja. Vrijeme, sutra toplije i pretežno sunčano. 60-godišnji Radojica Golemović u porodičnoj kući u Dragočaju kod Banja Luke ubio je 47-godišnju suprugu Brankicu i 18-godišnjeg sina Božidara, a potom bombom izvršio samoubistvo. Ova tragedija dogodila se jutros oko 5:30 časova u zaseoku Golemovići, rekla je portparol Banjalučkog okružnog javnog tužilaštva Maja Đaković-Vidović. Tijela je pronašao radnik Elektrokrajine. Zločin u Dragočaju kod Banja Luke počinio je Radojica Golemović, koji je u kući zaklao suprugu Brankicu i sina Božidara, nakon čega je napolju i sebe raznio bombom. Mještani ovog naselja su u šoku. Nije im, kažu, poznat motiv dvostrukog ubistva i samoubistva. Kažu da, koliko oni znaju, porodica Golemović nije imala nikakvih ni materijalnih ni porodičnih problema. Rade je, kažu, bio dobar komšija i pomagao je svima, zbog čega ih je sve šokirala jutrošnja tragedija, a posebno što je digao ruku na sina Božidara, učenika srednje elektrotehničke škole. A on nije nikad rekao djetu da se pomakne tamo nešto drugo, da pojača to. Onda ja nijem še vam što je bio čovjek i u ratu. Komšije su detonaciju čule oko 5 časova jutros, a tijelo Rade Golemovića ispred kuće pronašao je radnik Elektrokrajine. Ali niko nije vidio dok nije pošao popisiva struju. I on kad je pošao u dvorište, kad je vidio, on je se toliko prepao. I od ovoga onda otišao tom tamo, tražio čašu rake kaj ja ću povijeti. Prema riječima portparolke Banjalučkog okružnog javnog tužilaštva Maje Đaković-Vidović, tragedija se dogodila jutros oko 5:30 časova u zaseoku Golemovići. U mjestu Dragočaj, zaseoku Golemovići, grad Banja Luka, jutros oko 5:30 u porodičnoj kući Golemović Radojica, rođen 1956. godine, počinio je krivično djelo ubistvo svoje supruge i sina, nakon čega je eksplozivnom napravom bombom počinio samoubistvo. Uviđaj na licu mjesta obavila je dežurni tužilac Okružnog javnog tužilaštva Banja Luka Sanja Tadić-Stojisavljević zajedno sa policijskim službenicima sektora kriminalističke policije Centra javne bezbjednosti Banja Luka. Tužilac je naložila da se preduzmu sve potrebne istražne radnje radi utvrđivanja svih okolnosti krivičnog djela ubistvo i samoubistvo. Naložena je i obdukcija tijela koja će biti obavljena u Zavodu za sudsku medicinu Republike Srpske u Banja Luci. Vojkana Bogojević iz Trnjana kod Doboja osuđena je pred Okružnim sudom u Doboju na 6 godina zatvorske kazne zbog ubistva novorođenčeta koje je rodila njena nedovoljno duševno razvijena kćerka Sanja. Presuda je izrečena danas 9 mjeseci nakon njenog hapšenja. Prema navodima presude, Bogojevićeva je kriva jer je septembra 2011. godine u porodičnoj kući u Trnjanima u noćnim časovima ugušila žensku novorođenče koje je rodila njena mentalno zaostala kćerka. Potom je ubijenu bebu stavila u kantu i narednog jutra bacila na njivu u blizini porodične kuće. Proglašena je krivom jer je tokom juna 2013. godine kćerki nakon još jedne neželjene trudnoće naložila da ubije novorođenče i stavi ga u vreću što je ovaj uradila te tijelo bebe bačeno na istu njivu. Vojkana Bogojević je prema prvobitnoj optužnici bila osumnjičena za 3 krivična djela, za ubistvo 2 unučeta i podstrekavanje kćerke na ubistvo trećeg. Međutim, tokom sudskog postupka, tužilac koji nije prisustvovao izricanju presude je izmijenio optužnicu, te je Vojkana umjesto 3 optužena za 2 krivična djela, teško ubistvo i podstrekavanje na istu. Prema riječima predsjedavajućeg sudskog vijeća, kazna u trajanju od 6 godina koja je ispod zapriječene je izrečena sa olakšavajućim okolnostima, te kako je objašnjeno kao takva, može da utiče i zadovolji kako preventivne, tako i represivne mjere koje su predviđene zakonom o krivičnom postupku. U kaznu zatvora Bogojevićevoj će biti uračunato vrijeme provedeno u pritvoru počev od dana hapšenja 25. januara, a njen advokat Branko Ristić najavio je žalbu na presudu. Izvršilac
nije podstrekavan da učini teško ubistvo nego čedomorstvo i ne može podstrekač odgovarati za to djelo. To je konzistentan stav odbrane i mislimo da će odbrana u žalbenom postupku uspjeti da sa tim stajalištem prođe. Što se tiče prve tačke optužnice, smatramo da sud nije činjenično u najboljoj mjeri evaluirao koncept odbrane. Odbrana će pripremiti i podnijeti žalbu, pa ćemo na Vrhovnom sudu tada vidjeti konačan stav u pogledu i činjenica i pravnih aspekata. Suđenje Vojkani Bogojević i trojici muškaraca osumnjičenih za obljubu nad nemoćnim licem počelo je 16. juna. Odlukom postupajućeg sudije javnost je bila isključena tokom cijelog postupka, ali je izricanje presude bilo javno. Ranije je na trogodišnju zatvorsku kaznu za obljubu nad nemoćnim licem na osnovu sporazuma o priznanju krivice osuđen i Sanjin rođak Rade Bogojević, otac jedne od tri bebe koje je ona rodila. Za isto krivično djelo na kazne zatvora u trajanju od 6 mjeseci osuđeni su Žarko Cvjetić i Vid Janković sa područja opštine Modrića, koji su također prihvatili sporazum o priznanju krivice. Sa Vojkaninom kćerkom Sanjom, koja je u periodu od 2011. do 2015. godine rodila tri bebe. Tijela dvije bebe su pronađena, a treće nije ni 9 mjeseci nakon što je ovaj stravičan zločin čedomorstva u Trnjanima kod Oboja šokirao javnost. 63-godišnji Nišlija iz sela Lalinac izvršio jutro samoubistvo tako što je obmotao ruke produžnim kablom, a zatim ga uključio. Čovjek se brižljivo pobrinuo, kako piše Telegraf, da ne preživi strujni udar. On je ogolio žice na produžnom kablu, obmotao ih oko prsti u obje ruke, uključio ga u utikač, a zatim pritiskom tastera na gajtanu aktivirao dotok struje. Pronašao ga je rođak koji je obavijestio hitnu pomoć. Međutim, ljekari nisu mogli ništa da učine, tim prije što je tijelo bilo pod naponom pa su morali da sačekaju da struja bude isključena, kažu sagovornici iz istrage i dodaju da se ovakav slučaj suicida ne pamti u Nišu. Policija je potvrdila događaj i saopštila da je obavljen uviđaj te da ne postoje okolnosti koje bi ukazivale da je muškarčeva smrt posljedica krivičnog djela. Pripadnici Agencije za istrage i zaštitu u BiH uhapsili su jutros na području Orašja 10 lica zbog sumnje da su počinili ratni zločin nad većim brojem žrtava srpske nacionalnosti sa područja Orašja i okolnih mjesta od mjeseca aprila 1992. pa do mjeseca jula 1993. godine. Osumnjičeni se terete za kazneno djelo zločina protiv čovječnosti, a među uhapšenima se nalazi i bivši direktor SIPE. Na području Orašja bilo je organizovano 6 logora. Prema nekim procjenama u tim logorima je bilo oko 400 Srba. Prva organizovana hapšenja srpskih civila na području opštine Orašje počela su u maju 1992. godine. 10 lica koja su uhapšena danas terete se da su kao pripadnici struktura HVO-a u Orašju, vojne policije HVO-a i policijskih struktura, kao i stražara u logorima i objektima za zatočenje, počinili ratni zločin nad većim brojem žrtava srpske nacionalnosti sa područja Orašja i okolnih mjesta. Slobode su lišeni Matuzović Đuro, Oršolić Ivo, Oršolić Tado, Dominković Marko, Nedić Joso, Baotić Marko, Blažanović Marko, Živković Mato, Živković Anto i Đurić Stjepo. Postupajući po nalogu tužiteljstva Bosne i Hercegovine, policijski djelatnici SIPE lišili su slobode 10 osoba osumnjičenih za ratni zločin. Navedeni osumnjičeni terete se da su kao pripadnici struktura HVO-a u Orašju, vojne policije HVO-a i policijskih struktura kao i stražara u logorima i objektima za zatočenje, počinili ratni zločin nad većim brojem žrtava srpske nacionalnosti sa područja Orašja i okolnih mjesta od mjeseca travnja 1992. pa do mjeseca srpnja 1993. godine. Osumnjičeni se terete za kazneno djelo zločina protiv čovječnosti iz članka 172 Kaznenog zakona Bosne i Hercegovine. Zanimljivo je da je među uhapšenima i Marko Dominković, bivši visoki funkcioner SIPE, koji je jedno vrijeme početkom 2012. godine bio i direktor ove agencije. On je na ovu funkciju imenovan u januaru 2012. kao zamjenik direktora agencije, a obavljao je do imenovanja Gorana Zupca krajem februara iste godine. Pravosudnim organima je poznato više od 50 imena žrtava koji su ubijene, prebijane, silovane, kao i imena njihovih dželata. Prvu optužnicu za zločine nad Srbima u Orašju podiglo je tužilaštvo u Brčkom 29. decembra 1994. godine, a njome je obuhvaćeno više od 40 pripadnika HVO-a koji su bili direktni izvršioci i naredbodavci ovih nedjela.
Za ubistvo Ramiza Delalića odgovorna je bošnjačka državna mafija, a likvidirali su ga da ne bi otkrio desetak političkih ubistava, izjavio je lider SBB-a Fahrudin Radončić pred Osnovnim sudom u Prištini na svjedočenju u slučaju Nasera Keljmendija. U javnosti je postojala verzija da Delalić traži milijune maraka od SDA zato što je po njenom nalogu ubio srpskog svata i tako je počeo rat u Bosni i Hercegovini, istakao je Radončić, navodeći između ostalog i to da je u javnosti nekoliko mjeseci nakon što je Delalić ubijen bilo mnogo spekulacija, a osnovna je bila ta da ga je likvidirala tajna služba kako je ne bi više ucjenjivao i tražio novac. Odgovarajući na pitanja sudije, Radončić je izjavio, prenose mediji, da je Delalić bio kontroverzna ličnost koja je radila za tajnu muslimansku službu, da je bio duboko involviran i čak sam izjavljivao da je ubijao za predsjednika Aliju Izetbegovića. Rukovodstvo SDA posebno su potresle Radončićeve izjave koje je nakon što je Delalića opisao kao jednog od najpoznatijih ljudi u Bosni i Hercegovini i jednu od ikona rata direktno povezao sa Alijom Izetbegovićem i ubistvom srpskog svata Nikole Gardovića 1. marta 1992. godine na Sarajevskoj Baščaršiji, nakon čega je i počeo rat. Sud Bosne i Hercegovine osudio je sedmoricu islamskih ratnika iz Bosne i Hercegovine na ukupno 11 godina i 2 mjeseca zbog ratovanja na području Sirije u jedinicama koje su Ujedinjene nacije proglasile teroristički. Prvooptuženi Enes Mešić osuđen je na 3 godine zatvora, Adem Karamuja na 2, Mirza Kapić na godinu i 10 mjeseci, Jasmin Jašarević i Salko Imamović na po godinu i 4 mjeseca, dok je Ibro Delić na godinu i 10 mjeseci, a Samir Hadžalić na godinu dana za priključivanje terorističkim organizacijama i ratovanju na području Sirije. Predsjedavajući sudskog vijeća Mirsad Strika rekao je da je tužilaštvo BiH van sumnje dokazalo da su se optuženi tokom 2013. i 2014. godine priključili jedinicama koje su Ujedinjene nacije proglasile terorističkim. Senad Bilić, advokat Jasmina Jašarevića, kaže da je nezadovoljan presudom i da će uložiti žalbu. Svjedoci tužilaštva su rekli da je moj branjenik bio pripadnik jedinice takozvane Muhađeri i Insarije. To je jedinica koja se bori, istina, protiv Asada, ali koja nikad nije bila pripadnik, odnosno nije bila član Al-Kaide, Idiša i slično. I to je interesantno da je u tog postupka svjedočio čovjek koji je bio u istoj jedinici kao moj branjenik. I on je bio svjedok kao moj branjenik i optužen je dobio danas godinu dana i 4 mjeseca zatvora, tako da smatram da imamo elemenata za žalbu. Ibro Delić, jedan od osuđenih, je izjavio da nije kriv i da je samo, kako kaže, pomagao ljudima. Ja sam tamo pomagao narod ta nepuna 2 mjeseca. I evo vidite kako humanitarci prolazi. Sud je utvrdio da su optuženi napustili Bosnu i Hercegovinu i prešli ilegalno granicu Turske i Sirije gdje su se priključili tamošnjim organizacijama. Vijeće ovo zaključuje na osnovu izjava koje su optuženi dali kao osumnjičeni u istrazi gdje su opisali u kojem su vremenu bili u Siriji i da im je namjera bila da se bori protiv režima Bašara al-Asada, rekao je predsjedavajući sudskog vijeća Mirsad Strika. Prema prvostepenoj presudi Kapić i Delić su proglašeni krivim i za nezakonito držanje oružja, dok je Karamujo oslobođen krivice jer je imao dozvolu za posjedovanje oružja. Nakon što se u javnosti Bosne i Hercegovine digla prašina oko uručenih povelja, prije svega nekadašnjem predsjedniku Republike Srpske Radovanu Karadžiću, kao i Momčilu Krajišniku, kao prvom predsjedniku parlamenta, povodom 25 godina postojanja, predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović rekao je da se njihovom dodjelom nisu željela povrijediti bilo čija osjećanja. Ni 7 dana od uručenih povelja pojedincima zaslužnim za stvaranje Narodne skupštine još se nije slegla prašina. Svečani čin njihovog uručenja i sam jubilej 25-godišnjice parlamenta Srpske nekima u BiH bio je dovoljan da se nastavi sa podizanjem nacionalnih tenzija. Čak su i Zoepsa najavili vraćanje povelje koja im je u Narodnoj skupštini dodijeljena. Predsjednik parlamenta Nedeljko Čubrilović sa žaljenjem istakao je da nije bila namjera da budu povrijeđena bilo čija osjećanja. Moj prijedlog je bio da to nešto drugačije izgledaju imena i organizacije koje treba da dobiju tu povelju, ali odbor je odlučio kako je odlučio. I drugo, mislilo se samo na obilježavanje određenog historijskog trenutka. Kao što znate, to je bilo sve prije ratnih dešavanja, ratnih sukoba na prostoru Bosne i Hercegovine i svi ti ljudi i sve te institucije koje su dobile tu povelju su samo kao znak pažnje na trenutak koji se desio, a taj trenutak je, kao što znate, bio mnogo prije ratnih dešavanja na ovim prostorima. Mi svakako osuđujemo sve ratne zločine nad svima i nad Srbima i nad Hrvatima i nad Bošnjacima. Odgovarajući na pitanje o mogućim promjenama u vladi, Čubrilović je naveo da ne očekuje da neko od ministara iz DNS-a ostane bez fotelja. Koliko bude rekonstrukcije vlade,
svakako da svako ministarstvo je podložno kontroli, radu i ocjeni svog rada. Sve je usaglašeno i kada je riječ o formiranju nove gradske vlasti u Banja Luci, ističe Čubrilović kao potpredsjednik DNS-a. Imenovanja se očekuju poslije dodjele certifikata i verifikovanja mandata u Skupštini grada Banja Luka. Koalicijni sporazum u toku ove nedjelje, obzirom da su mnoge stvari usaglašene, ja se nadam da u toku ove nedjelje ćemo završiti sa potpisivanjem. U Narodnoj skupštini Republike Srpske danas je promovisana i poštanska marka objavljena povodom 25 godina Narodne skupštine. Na ovaj način Pošte Srpske pridružile su se jubileju. Tako pratimo istorijske, kulturne događaje, uvijek izdajemo poštansku marku. Poštanska marka je, ako ništa drugo, je naš ambasador koji šaljemo svijetu poruku da smo mi narod koji imamo svoju tradiciju, svoju istoriju, svoju kulturu i tako da uvijek pratimo značajne događaje, izdajemo prigodne poštanske marke. Ovo je svakako istorijski trenutak za Republiku Srpsku. 25 godina nije malo u životu jedne republike, pogotovo na ovim našim prostorima. Ja se nadam da će ovakvih jubileja još biti i da će Narodna skupština i Republika Srpska naći načina da to obilježava. Pošte Srpske ovu marku štampale su u 10.000 primjeraka u apoenu od 0,90 feninga. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik otputovao je u 9-dnevnu posjetu Kini gdje će učestvovati u radu privrednog foruma i sastati se sa potpredsjednikom kineske vlade koji je njegov domaćin. Sa guvernerom kineske pokrajine Sichuan Dodik će razgovarati o partnerstvu ove pokrajine Republike Srpske, a u Pekingu će sa internacionalnim sekretarom Komunističke partije Kine potpisati sporazum o saradnji i partnerstvu SNSD-a i te partije, što predstavlja dodatni podsticaj dobroj saradnji kineske države i kompanija sa Republikom Srpskom, najavio je Dodik. On je najavio i susrete sa predstavnicima kompanija koje su zainteresovane da ulažu u Srpsku. Albanski ministar inostranih poslova Dmitri Busati boravio je danas u zvaničnoj posjeti Bosni i Hercegovini. Tom prilikom održao je niz sastanaka, a svojevrsna poruka koja se mogla čuti nakon sastanaka jeste da su odnosi Bosne i Hercegovine i Albanije važni za stabilnost regiona. Odnosi BiH i Albanije značajni su za stabilnost regiona, te BiH zajedno sa Srbijom i Hrvatskom ulaže velike napore za izgradnju odnosa sa Albanijom, rekao je ovo ministar inostranih poslova BiH Igor Crnadak nakon sastanka sa ministrom inostranih poslova Albanije Dmitrijom Bušatijem. Mi smo i danas konstatovali da nema nekakvih posebnih problema u tim odnosima, da su oni veoma dobri i da je potrebno učiniti sve da na konkretnim pitanjima uradimo novi napredak u tim odnosima u smislu što veće koristi za narod Albanije i za narode Bosne i Hercegovine. Ministri su konstatovali da između dvije zemlje nema nekih konkretnih problema, te da su odnosi dobri, ali da je ipak potrebno ostvariti veći napredak u korist naroda BiH i Albanije. Taj fokus saradnje naših država jeste za poboljšanje odnosa i stanja općeg naših građana, a mi ćemo sa naše strane politike uraditi sve što je u našoj moći da te veze olakšamo i da unaprijedimo u prvom redu ekonomske odnose. Bušati se tokom radne posjete Bosni i Hercegovini sastao sa predsjedavajućim predsjedništva BiH Bakirom Izetbegovićem. Na sastanku je iskazan interes za unapređenje saradnje u oblastima ekonomije, energetike, prehrambene industrije, poljoprivrede, građevinarstva i turizma, kao i u oblastima obrazovanja i kulture. Predsjedavajući savjeta ministara BiH Denis Zvizdić razgovarao je sa Bušatijem o bilateralnim odnosima i unapređenju regionalne saradnje, o čemu je bilo riječi i na sastanku sa članovima kolegija predstavničkog i Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH. Radni dan iskorišten je i za potpisivanje sporazuma između savjeta ministara BiH i Albanije, kojim se reguliše pomorski prevoz tereta trgovačkim brodovima. Resorni ministar je pojasnio da je svrha zaključenja ovog sporazuma unapređenje razvoja pomorskog prevoza teretnim trgovačkim brodovima između dvije zemlje, pri čemu se on zasniva na principima jednakosti i uzajamne koristi. Iako je zakonska zabrana nomađenja na snazi, a zbog epidemije plavog jezika u BiH, još jedna zabrana kretanja i prometovanja, stvari na terenu nisu toliko jednostavne. Stočari u opštini Prnjavor žali se na to što kroz teritoriju ove lokalne zajednice i dalje prolaze nomadi. Zahtijevaju reakciju nadležnih institucija.
Bolest plavog jezika je veliki teret stočarima, utoliko više što pored zabrana nomađenja, kretanja i prometovanja stoke kroz prnjavorsku teritoriju prolaze strana stada. Stočari su u strahu, među njima i na farmi ovaca Kusić koja trenutno broji preko 2000 grla. Mi smo na svojoj opštini stalno nikuda ne odamo, ne nomadimo, znači pripremimo hranu, pripremimo žitare, zadržimo tu i stvarno smo u jednom strahu od ovoga plavog jezika. Problem nomađenja nije samo u Prnjavoru, već u cijeloj Republici Srpskoj ističu stočari. Zato traže adekvatnu zaštitu od opasnosti koje nomađenje donosi sa sobom. Mi se izlažemo velikoj opasnosti radi nesposobnosti države. Država koja ne može da provodi zakone, ne treba ih ni donositi. A ovdje se radi o neprovođenju zakona. Prema tome, država mora naći način da spriječi nomađenje, da spriječi širenje plavog jezika u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini. Uprkos tome što inspekcija izađe na teren, nomađenje ne prestaje. Stočari traže da se ono zaustavi. Oni dođu u Prnjavor, prolaze kroz Prnjavor, ovo što je rekao Usoraz, da prolaze, ne, oni ne prolaze, svi, mnogi se zadržavaju, to inspekcija zna svake godine i popisuje, ali ista je stvar skroz. Njima najjeftinije platu kaznu koju plate neku simboličnu i nastave svoj put i svoje ovce vrate za 6 mjeseci u matičnu opštinu. Ukoliko se ovaj problem ne riješi, stočari kažu neće imati puno izbora. Njihovo kretanje je subota na nedjelju kad inspekcija ne radi, njima je dovoljno da urade prolaz kroz toga. Iza ovoga, ako nikad ništa ne bude, znači ništa ne bude poduzeto, ja sam to napisao i u pismenoj izjavi uz odobrenje vlasnika, u stvari njegov sam punomoćnik, mi ćemo stado dovesti ovdje pred opštinu i ostaviti gotovo. Rješenje očekuju od cijele države, konkretno na terenu od lokalnih inspekcija, očekuju da nomadska stada vrate odakle su došli. Očekujemo da zaustavi ta stada i da ih vrati nazad, ne da prođu kroz opštinu Prnjavor, nego da ih vraćaju na rubnim dijelovima opštine Prnjavor, gore prema tim planinskim dijelovima, da se tu zajedno sa inspekcijama, policijom, da se ta stada zaustavljaju i vraćaju nazad. U inspekcijama opštine Prnjavor odgovaraju da je poljoprivredni inspektor proteklog vikenda bio na terenu u mjesnoj zajednici Štrpci i donio rješenje o zabrani nomadske ispaše, na osnovu čega će se donijeti zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka. U narednom periodu, dodaje, vršit će se kontrola dalje kretanja nomada. U pismenom odgovoru iz opštinske uprave potvrdili su da je registrovan jedan slučaj plavog jezika kod krave. Na pitanje da li opština Prnjavor osnovala lokalni centar odgovaraju. Opština Prnjavor je osnovala lokalni centar odmah po prijemu naredbe od strane Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Lokalni centar čine veterinarski inspektor, šef štaba civilne zaštite, pripadnik policijske stanice i komunalne policije. Što se tiče lokacija za groblje za sahranjivanje lešina, u odgovoru stoji da u slučaju izbijanja bolesti leševi uginuli životinje ukopavaju se na licu mjesta, to jest u dvorištu lica kod kojeg se nalazi životinja, kako se zarazna bolest ne bi dalje širila. Dobojska bolnica obilježila je krsnu slavu svetog apostola i evanđelistu Luku. Na obilježavanju slave bilo je riječi o projektima realizovanim u ovoj, ali i o planovima za narednu godinu. Bolnica u Doboju je po svim parametrima druga po veličini u Srpskoj. Raspolaže sa ukupno 10 operacionih sala, a nedavno je završen projekat rekonstrukcije 4 sale, po 2 u službi hirurgije i ginekologije, te jedna porođajna sala. U obnovu ovih sala uloženo je 300.000 maraka. Sredstva u iznosu od 200.000 maraka obezbijedio je predsjednik Srpske, a vlada Republike Srbije 100.000 maraka. Kako je rekao načelnik službe za hirurgiju u ovoj zdravstvenoj ustanovi, godišnje obave više od 2000 operacija. Rekonstrukcija sala, ističe, došla je u pravo vrijeme jer su iste bile u lošem stanju. Ovo renoviranje je stiglo u posljednji čas jer nisam siguran koliko dugo bismo već te nedostatke i mane koje su ove sale imale uspijevali da kompenzujemo, kažem, povećanim trudom i angažmanom, tako da smo svi presrećni što smo dočekali da napokon možemo da radimo u idealnim uslovima, rekao bih, u uslovima svjetskog nivoa. Tokom posljednje 4 godine u rekonstrukciju zdravstvenog prostora Dobojske bolnice uloženo je 5 milijuna maraka. Realizovan je i projekat energetske efikasnosti u sklopu koga je zamijenjena fasada i stolarija. Velike planove imaju i za sljedeću godinu. Danas je upravo trebala početi posjeta delegacije Republike Srpske Kini i u okviru te posjete planiran je i sporazum sa kineskim vlastima o ulaganju u zdravstveni sektor Republike Srpske, među kojima bi kao najznačajnije ulaganje, ako sve bude išlo kako treba, trebala biti ulaganje u izgradnju nove Dobojske bolnice, za koju mi već imamo riješene imovinsko-pravne odnose, znači teren na kojem bi se gradila, i
projekat idejni urađen. Kako je rečeno, u sljedećoj godini u Dobojskoj bolnici akcenat će biti na razvoju patoanatomije i mikrobiologije, a plan je da novo uvedene procedure operacije kuka i katarakte postanu rutinske. Krsnu slavu ova zdravstvena ustanova obilježila je polaganjem vijenaca i cvijeća na spomenik podignut u čast radnicima koji su poginuli tokom proteklog rata, kao i uz molitvu i lomljenje slavskog kolača. Njegovo preosveštenstvo, episkop Zvorničko-Tuzlanski Hrizostom, osveštao je juče novosagrađenu crkvu Svetog Arhangela Mihajla u Tesličkoj mjesnoj zajednici Krivaja. Uz prisustvo mnogobrojnih vjernika Ugodnovićkog kraja, episkop Zvorničko-Tuzlanski gospodin Hrizostom osveštao je novosagrađenu crkvu Svetog Arhangela Mihajla u Krivaji, nakon čega je služena sveta arhijerejska liturgija, izvršeno darivanje ikona i litije, te izabran kum hrama. Prvi put u vašem selu podignut je hram, evo i osvećen. Zaista je velika privilegija vas, generacije Srba ovdje, vašeg sela, da ste uspjeli da podignete hram koji će vas ovdje prije svega molitveno sabirati, ali koji će biti svjedok i pečat vaše vjere, vaše nade, vaše ljubavi prema Bogu, ali vaše revnosti. Zato ja vam prije svega čestitam. Nek vam bude srećan i blagosloven i ovaj dan i ovaj događaj i ovo osvećenje ovoga novopodignutog hrama Svetog Arhangela Mihajla. Za kuma ove svetinje izabran je Zoran Radić, čovjek iz Krivaje na privremenom radu u Njemačkoj. On je istakao da mu je pripala posebna čast da u ime bratstva Radić preuzme svetu dužnost kumovanja, naglašavajući da mu je drago da u svijetu može kroz ovaj hram prezentovati svoje rodno selo. Pripala mi je posebna čast u ime bratstva Radića, mene i mog brata Savije Radića i ostali Radića iz Orida, da preuzmem ovu danas svetu dužnost kumovanja, obaveze i časti prema ovom našom hramu. Zahvaljujem se najviše mome bratu Savi i Gojku Radiću koji su oni pokrenuli tu inicijativu da mi budemo, a i ja sam tu non stop sa svojim braćom, komšijama i prijateljima. Parohijski sveštenik Nenad Jeremić smatra da novosagrađena crkva predstavlja veliki trud i veliko djelo, posebno iz razloga što Krivaja nije selo sa velikim brojem stanovnika. On je zaželio da u crkvu, osim fizičkog, bude uložen i duhovni trud, odnosno da crkva bude popunjena narodom svake službe. Da zaista, pored ovog fizičkog truda koji smo uložili, od današnjega dana uložimo i taj duhovni trud da našu crkvu ispunjavamo svake službe, svakoga praznika i da na taj način ispovjedamo Gospoda našega Isusa Hrista, Svetu Trojicu i da na taj način tražimo milosti i blagodati od Gospoda Boga. Nakon čina osveštanja crkve uslijedilo je narodno veselje. Hypo Alpe Adria banka u BiH u vlasništvu Advent Internationala iz Sjedinjenih Američkih Država i Evropske banke za obnovu i razvoj od danas posluje pod novim imenom i brendom Addiko banka. Addiko banka ima 73 poslovnice i prisutna je u svim dijelovima BiH. Klijentima žele ponuditi jednostavan, direktan i efikasan sistem poslovanja. Ulrich Kissing, predsjednik uprave Addiko banke AG Holding, je istakao da ova banka kreće od jako dobre osnove sa jakom osnovom kapitala. Dodao je i da imaju dobru likvidnost kao i čist kreditni portfolio. I uvjereni smo da možemo da širimo svoje poslovanje upravo u ovom regionu i na ovom tržištu, gdje ćemo se prvenstveno usmjeriti na bankarsko poslovanje sa stanovništvom te poslovanje sa malim i srednjim preduzećima. Svi računi ostaju isti kao što su bili prije, znači sve ugovorne obveze međusobne ostaju važiti, znači praktično mi ćemo se obratiti klijentima. U BiH posluju i u Srbiji, Hrvatskoj, Crnoj Gori i Sloveniji.
Povodom svjetskog dana štednje, Nova banka AD Banja Luka ugostila je dva razreda prvačića iz osnovne škole Branko Radičević iz Banja Luke. Predstavnici banke željeli su da ih upoznaju sa načinom štednje, a većina đaka prvaka već je naučila kako se to štedi. Đaci prvaci prave su štediše. Dolazak u banku i obilazak prostorija oduševio ih je, a ponajviše maskota Dabar Noviša. Iako mali, oni već znaju šta znači štediti, a nama su odgovorili za šta to novac čuvaju. Igračku, nešto, na primjer, tako, sokić, čokoladcu i tako. Pa znam što je štednja, zato što mi je možda učiteljica rekla. A šta je štednja? Šta ti je učiteljica rekla? Pa da štedimo pare i da olovke štedimo i bojice. Men mama ne da da idem u prodavnicu. Zašto? Zato što auto me može zgaziti. U osnovnoj školi Branko Radičević ne samo da se mogu pohvaliti štedljivim prvačićima, već i time što imaju 9 odjeljenja prvih razreda. Ova škola ima i najviše učenika u Republici Srpskoj. Đaci prvaci predstavnicima banke pripremili su i poklone. Napravili su slike gdje su na jednoj slici oslikali svoje dlanove, a na drugoj prstiće koji predstavljaju listove na drvetu. Moto škole je inače da škola otvorena prema svim institucijama. Što se tiče štednje, učimo ih od malih nogu da se štedi ne samo novac, nego i sve ono što je u školi, kući, što im koristi u svakodnevnom životu. Štednja je jedna dobra navika, a to su iz Nove banke upravo željeli da prenesu i mališanima koje su danas ugostili. Upoznali su se sa našom poslovnicom i radom i evo ja kao neko ko radi u banci već duži niz godina mogu da kažem da mi je ovo jedan omiljeni dio godine kada učimo štediše naše nove mlade na koji način mogu štedjeti, a i za neku našu zahvalnost iskažemo za naše štediše koji već štede u Novoj banci. Nova banka još od 2010. godine bilježi pozitivan trend po pitanju depozita i štednje građana. Zahvaljujući marketinškoj kampanji pod nazivom Štedi jer vrijedi, u tri kvartala ove godine oročeno je oko 50,1 milion konvertibilnih maraka novih depozita. Tragovi najmanje tri lica nalaze se na oružju koje je pronađeno u blizini porodične kuće srpskog premijera, izjavio je danas ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović, nakon što je završena DNK analiza tragova na ručnom raketnom bacaču, ručnim bombama i jednom od paketa municije. Tragovi nađeni na oružju koje je pronađeno u blizini porodične kuće srpskog premijera su tragovi najmanje tri lica. Riječ je o takozvanim miješanim tragovima, što u praksi znači da su tragovi jedni preko drugih i da je teško sa preciznošću izolovati jedan DNK uzorak i koristiti ga za upoređivanje. Ono što može da se uradi je svakako da je upotrebom drugih istražnih metoda dođemo do uzorka koji može da bude poređen, pa ako dođemo do takvog uzorka da poredimo sa uzorkom koji smo pronašli, da kažem, parcijalnim uzorkom koji smo pronašli na oružju. Mi ćemo, kao što znate, učiniti sve što možemo, dakle to radimo zajedno sa svim bezbednostnim službama, što se tiče Ministarstva unutrašnjih poslova, apsolutno posvećeno ljudi rade, kao i na svemu osnovu, policajci zaista puno rade na terenu. Da mogu da vam kažem da sam potpuno siguran, ne mogu, da ćemo ovo lako da rešimo, dakle bit će teško, neće biti zgodno, informacije su, da kažem, očigledno takve da, odnosno rezultati te analize su očigledno takvi da je veoma teško zaključiti i veoma teško iskoristiti to u pozitivnoj identifikaciji. Stefanović je na sjednici Skupštinskog odbora za unutrašnje poslove rekao da se nastavljaju dalja vještačenja i procijenio da će zbog tragova sa terena biti teško da se riješi slučaj. Ministar je nagovijestio da u ovom slučaju postoje bar 2-3 scenarija. Veoma je malo verovatno, da ne kažem nemoguće, ali veoma, veoma malo verovatno, da je neko u tom delu Jajinačke šume doneo to naoružanje samo da bi ga tu odložio. Nije logično ni po jednom parametru, niti je verovatno. Stefanović je rekao da je ručni raketni bacač Zolja proizveden u bivšoj SFRJ
u jednoj vojnoj fabrici u Srbiji, nakon čega je raketa dospjela u Doboj, a da su ručne bombe proizvedene van Srbije u nekoj fabrici u bivšoj Jugoslaviji, ali da nemaju informacije gdje su one završile nakon proizvodnje. Kosovski ustavni sud odlučio je da proglasi sporni zakon o Trepči ustavnim, odbacivši zahtjev Srpske liste o ocjeni ustavnosti kao neprihvatljiv, prenosi Radio Slobodna Evropa. Srpska lista je tvrdila da su prilikom usvajanja ovog zakona prekršene zakonske i ustavne procedure. Komentarišući odluku Ustavnog suda u Prištini, kojom je odbijena inicijativa Srpske liste za ocjenu ustavnosti zakona o Trepči, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić je rekao da je tom odlukom fasciniran i da ga čudi način na koji radi kosovsko pravosuđe. Za nas takva odluka ne proizvodi nikakva pravna dejstva, ona je kao i čitav taj nakaradni zakon ništavna, jer je vlada Srbije donijela odluku o poništavanju zakona o Trepči. Za nas je najvažnije da će se proizvodnja u Trepči i život ovdje nastaviti, naveo je Đurić. U Republici Srpskoj danas je bilo svježe i pretežno sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Sutra ujutru hladno, tokom dana malo toplije i pretežno sunčano. Jutro u Republici Srpskoj bit će hladno i pretežno vedro uz slab mraz ponegdje i u nižim predjelima. Magla će se javiti samo ponegdje oko rijeka i po kotlinama. Tokom dana bit će pretežno sunčano i stepen 2 toplije vrijeme nego danas. Popodne uz malu do umjerenu oblačnost na sjeveru i istoku. Vjetar će biti slab i promjenljiv, u Hercegovini slaba do umjerena bura. Temperature danas kretale su se od 0 do 13 stepeni. Sutra uz mjestimično sunčano vrijeme temperature će biti od 3 do 15 stepeni. U srijedu nas očekuje oblačno vrijeme i temperature minimalnih 5, maksimalnih 18 stepeni. U četvrtak kiša i pad temperature od 0 do 8 stepeni. U petak mjestimično sunčano i temperature od 1 do 10 stepeni Celzijusa. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Tragedija u Dragočaju, ubio ženu i sina pa sebe. Doboj, bavi monstrom u 6 godina robije. Uhapšeni pripadnici HVO-a za zločin nad Srbima u Orašju. Radončić, srpski svat u Sarajevu, ubijen po nalogu SDA. Islamski ratnici BiH osuđeni na 11 godina zbog ratovanja u Siriji. Domaći stočari traže zaštitu zbog nomađenja. Stefanović, Zolja kod Vučićeve kuće stigla iz Doboja. Vrijeme, sutra toplije i pretežno sunčano. Poštovani gledalci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.